Na objavljeni oglas o zakupu poslovnog prostora apotekarske ustanove Pirot, jedini ponuđač bila je apotekarska ustanova Benu, koja posjeduje najveći lanac apoteka u Srbiji na 400 lokacija širom zemlje. S obzirom na to da ponuđač ispunjava uslove konkursa, članovi gradskog veća saglasili su se sa predloženim rešenjem o dugoročnom zakupu sadašnjih apoteka Carlos Kacel, Lipa i Pazar sa predviđenom zakupninom od 2800 evra. Sledeći korak, ukoliko ova odluka bude usvojena i na sednici Skupštine, je potpisivanje ugovora o zakupu poslovnog prostora, preuzimanju duga apotekarske ustanove i zaposlenih. Bitni elementi ugovora su već definisani, ali sada pregovaramo oko takozvanim nebitnim elementima ugovora, kako se pravnički kaže, ali ti nebitni elementi su i tekako za nas važni. Od strane nas je bio uslov da se određeni broj zaposlenih koji su na neodređeno vreme i na određeno vreme zadrži u apotekarskoj ustanovi. Ono što je nama balast jesu administrativni radnici, jer smo mi i pored svega zadržali apotekarsku ustanovu da funkcioniše i ona će funkcionisati u objektu bolnice, gde će po zakonu raditi dva diplomirana farmaceuta, jedan farmaceutski tehničar kao i dva administrativna radnika. Druga dva administrativna radnika su preuzeta od strane apoteke Benu, a za dvoje ćemo kao neku moralnu obavezu uzeti da se u strukturi grada negde nastave svoju karijeru. Ugovori se sklapaju između apotekarske ustanove Pirot, Benu i gradske uprave. Nadam se da će do nove godine taj ugovor biti potpisan, da ćemo tamo od februara meseca nakon dobijanja rešenja o koncentraciji od strane komisije, antimonopolske komisije, od 1. februara već krenuti sa radom. Opet kažem, još uvek nije kraj, ali mislim da smo na dobrom putu i da će ovo rešenje zaista biti uspešno i nakon 5 godina ponovo produžiti taj ugovor do onog trenutka dok naša apotekarska ustanova, odnosno propisi u državi, ne dozvole njen drugačiji razvoj. Predviđen je zakup na 15 godina. Ovo je, ističu u gradskoj upravi, bilo najbolje rešenje za izlazak apotekarske ustanove Pirot iz krize u koju je zapala zbog nelikvidnosti i dugovanja. Ukupna dugovanja iznose 114 miliona dinara, sa druge strane imaju i potraživanja od 50 miliona, a toliko vrede i lekovi i medicinska sredstva na zalihama.